Smotra lepote života na selu dokazala je u svojoj prvoj deceniji postojanja da svojim aktivnostima u toku dva ili tri dana intenzivnih dešavanja zaslužuje visoko mesto na mapi manifestacije u Srbiji. Organizatori za ovu priliku najavljuju brojne aktivnosti. Tri dana i ove godine, 19. 20. i 21. jul. Malo smo sada pomerili to od karnevala, onako nekako smo bili zgužvani u tom periodu da mnogo aktivnosti imamo. Sada smo malo izmestili taj datum da bude malo kasnije. Možda nije vreme Oranju, nije praktično zbog zemlje, onako ako se ne podesi neka kiša, bit će baš napeto, ali 20. i 21. jul su za Orače ključni dani, 19. nam počinje likovna kolonija i taj neki kulturni deo, a 20. i 21. jul, subota i nedelja, bit će dani za naše takmičare Orače. Prva brazda je manifestacija koja okupi veliki broj ljudi iz čitave Srbije, ali je i međunarodnog karaktera. Da napomenem da je ove godine Novo Selo kvalifikacija za državno prvenstvo koje će se održati prvi put posle duže vremena u Srbobranu 7. septembra. Pripala mi je ta čast da budem predsednik asocijacije Orača Srbije, pa koristim ovu priliku i da najavim sve te događaje koje će se održati. Prva će biti naša kvalifikacija u Novom Selu 20. jula. Onda krajem jula će biti u Leskovcu takmičenje Orača, potom krajem avgusta u Subotici, početkom septembra u Srbobranu kvalifikacija i nakon toga odmah državno prvenstvo gde ćemo staviti krunu ove godine na to takmičenje, tako da krenuli smo da unapređujemo i nadam se da ćemo stići do nekog cilja koji je svakako svetsko prvenstvo. Pored takmičenja za titulu najboljeg orača, planiran je i svečani defile, traktora, priprema, degustacija tradicionalnih jela i kolača, susreti slikara, oračko poselo, takmičenje u narodnom višeboju, demonstracije mašina u radu i naravno bogat kulturni program. Svi koji dođu, dođu sa željom da doprinesu očuvanju tradicije naših domaćina ili da pokažu umeće i običaje svog kraja. Imamo dosta sadržaja kao i svake godine, gledamo da to unapredimo, da uveličamo i eto tim povodom nas i na sajmu. Danas negde pregovaramo sa izlagačima koji će doći i kod nas u naš kraj u Novo Selo da izlože svoje mašine, svoje traktori, da donesu neke novitete koje će nama i tekako značiti i našim meštanima, ali i svim posetiocima koji će doći kod nas. Iz godine u godinu podizan je nivo ove manifestacije, pa se tako očekuje da će i ove godine biti znatan broj kako takmičara, tako i posetilaca sa Balkana.